Opštinsko takmičenje učenika osnovnih škola pod nazivom Šta znaš o saobraćaju održano je u subotu 16. aprila. Učenici osnovnih škola se kroz ovakva takmičenja dodatno edukuju za bezbedno učešće u saobraćaju. Imajući u vidu rezultate takmičenja iz prethodnih godina, može se zaključiti da je poznavanje saobraćajnih propisa ove grupe učesnika u saobraćaju i dalje na veoma niskom nivou i da je potrebno aktivno raditi na njihovoj edukaciji kroz različite programe. Ovogodišnje takmičenje otvorio je zamenik gradonačelnika Vladislav Živanović. Vaš grad će uvijek ulagati u obrazovanje, ulagaće u sport, ulagaće u kulturu, to su preduslovi da jednog dana postanete dobri ljudi, u što ja najmanje sumnjam i sigurno da će biti dobri ljudi. Ja vam želim da danas ovaj divan dan iskoriste da pokažete sve svoje veštine i svo svoje znanje, da u duhu fair playa naravno pobedi najbolji i da uvek i stalno ulažete u vaše znanje, a vaš grad će to uvek spotruditi da stvori dobre uslove, okolnosti da u tome napredujete. Evo ja otvaram današnje takmičenje i još jednom vam želim uspeha u takmičenju i dobre rezultate. Stručnu pomoć i kadrove za organizaciju ciklusa takmičenja pružio je Auto-Moto klub Magnet, centar za vozila, kao aktivan učesnik ispred organizacije Auto-Moto Saveza Srbije, zatim Društvo nastavnika tehničkog obrazovanja, MUP Sombor, Signal DOO Sombor, organizacija Crvenog krsta i školska uprava u Somboru.